Kao i svakog petka i danas su se predstavnici bivših radnika okupili ispred gradske kuće. Izneli smo šta smo mi uradili u prethodnih nedelju dana. Nažalost, nije došlo do sastanka u Beogradu radne grupe. Taj sastanak će se održati u ponedeljak u 15 sati, ali imamo informacije iz Agencije za privatizaciju i Centra za stečaj, u kome smo dobili sve zaključke o utvrđenim potraživanjima preduzeća koja su u postupku stečaja. Na tim spiskovima se nalaze svi ljudi koji su kod stečajnih upravnika prijavili svoja potraživanja i to su negde potraživanja koja se otprilike i slažu sa onim potraživanjima koja su prijavili prilikom prijavljivanja po uredbi Vlade Republike Srbije iz 2011. odnosno 2012. godine. Ostaje sporno šta će biti sa onim ljudima koji nisu ta prijavljivanja izvršili i šta će biti sa onima koji uopšte nisu dobili izvršne presude, odnosno nisu tužili za zaostale zarade. Na to, kao i na pitanja šta je sa preduzećima u kojima je nemoguća privatizacija i preduzećima kojima je obustavljena privatizacija, odnosno koja su još uvijek u državnom vlasništvu, očekujemo da odgovore dobijemo na narednom sastanku.